Dobro veče, dobrodošli u Vesti. Moje ime je Svetlana Vuković, a ovo su informacije dana. Premijerka Srbije Ana Brnabić posetila Čačak i Lučane. Osnovnoj školi u Preljini uručila robote za programiranje. Srpska lista na Kosovu i Metohiji ima bezrezervnu podršku vlade Srbije, izjavila u Čačku premijerka Brnabić. Oni su napravili odgovornu odluku i uprkos kritikama, mislim, potpuno neodgovornim. Srbi na Kosovu ne moraju biti u vladi Haradinaja da bi ostvarili svoje interese, poručuju iz Dveri. Opštinsko veće u Ljigu donelo odluku o zabrani odlaganja komunalnog i svakog drugog otpada na postojećoj deponiji. U Srbiji sutra pretežno sunčano i toplo, u Čačku najviša temperatura 29 stepeni. Premijerka Ana Brnabić boravila je danas u Čačku i Lučanima. U Čačku je prvo posetila osnovnu školu Preljina gde je uručila robote za programiranje školama iz Moravičkog okruga i sa Kosova i Metohije. Potom je u zgradi lokalne samouprave razgovarala sa gradonačelnikom i privrednicima grada. Premijerka je rekla da se pregovara sa jednim investitorom oko dolaska u Čačak, ali je izrazila očekivanje da će završetkom koridora 11 investitora biti daleko više. Časovi programiranja koji su uvedeni od ove školske godine bit će mnogo sadržajniji u 8 škola Moravičkog okruga i 2 škole na Kosovu i Metohiji, jer su danas na poklon dobili robote za programiranje. Poklone su im u osnovnoj školi Preljina uručili premijerka Ana Brnabić, ministar prosvete Mladen Šarčević i donator privrednik Ostoja Mijailović. Premijerka je poručila da se nastavlja bitka za znanje i to ne samo kroz ovu akciju, već i kroz uvođenje informatike kao obaveznog predmeta, umrežavanje škola, nabavku opreme i edukaciju nastavnika. Nastavljamo bitku za znanje. Nastavljamo bitku za znanje ne samo kroz ovaj projekat, nego generalno bitku za znanje i kroz uvođenje informacijnih tehnologija od 5. razreda osnovne škole, ono što smo završili, i kroz umrežavanje škola, i kroz nabavku opreme i programa i edukaciju nastavnika. Sve to radimo zajedno i ova bitka za znanje je meni deo te veće akcije koju kao vlada Republike Srbije podržavamo. Premijerka se zahvalila čačanskom privredniku Ostoju Mijailoviću koji je obezbedio sredstva za kupovinu robota, ali i još više nastavnicima iz škola koje su dobile donaciju što su se prijavili da učestvuju u akciji jer su pokazali da žele da naprave nešto više od osnovnog plana i programa. Time oni pokazuju svoju odgovornost prema svojoj profesiji i želji da svoju decu nauči nečemu višem i da ih nauči jednom analitičkom načinu razmišljanja, rešavanju problema, neplašenju da donose odluke i da greše i da se podignu iz svega toga i da nastave dalje. Društvenu odgovornost pokazivaće i dalje čačanski privrednik Ostoja Mijailović koji je poručio da investicije u obrazovanje treba da budu prioritet svakog društva, ali i da su uvek isplative. Ovo ulaganje danas koje je moja kompanija Skromno ulaganje uložila je ulaganje upravo u našu budućnost i našu decu i ulaganje u naše znanje koje sigurno niko nikad ne može da nam ukrade i da nam otme. To je naša budućnost i hvala na današnjem danu. Ministar prosvete Mladen Šarčević rekao je da se dodela robotića s razlogom organizuju osnovnoj školi Preljina, gde je učinjen veliki napredak u opremanju škole, obećavši da će se to činiti i u svim drugim mestima i da to opremanje mora da prati uvođenje novih nastavnih planova i programa. I mislim da smo uvođenjem informatike i ovim akcijama koje pomažu svi fondacija BDV2 i privrednici i pojedinci napravili korak više. Tako da mislim da je danas dobro što već i mnogo škole uključeno u elektronski dnevnik, što je informatika krenula kao obavezan predmet, što imamo još mnogo toga punog da uradimo i sa gimnazijama i sa visokim obrazovanjem i što se to sada već i prepoznaje. Nije samo neka dobra želja i ideja, nego je to već realnost. Sa obrazovanja se prešlo na ekonomiju i privredu, prvo u 4 oka sa gradonačelnikom, a potom i sa čačanskim privrednicima. Privrednici su imali mnogo toga da kažu o problemima u poslovanju, ali i o infrastrukturi, pre svega izgradnji Moravskog i Koridora 11 i pokretanju aerodroma Lađevci, koji bi u mnogome olakšali poslovanje, ali i dolazak investitora. Pričali smo oko strateških projekata važnih i za Čačak i za Moravički okrug, pre svega i prvi fokus, prvi prioritet je Koridor 11. Kada budemo otvorili autoput, bit će i više investitora u Čačak, ali bit će i mnogo više
načina za izvoz i promociju privrede iz Čačka ka Napolju. Isto tako, jako važan projekat industrijske zone. Važno je da zajedno radimo na tome da imamo pravu, potpuno komunalnu, infrastrukturno opremljenu industrijsku zonu. Premijerka je rekla da se pregovara sa jednim investitorom oko dolaska u Čačak, ali je kao i gradonačelnik Čačka ostala tajnovita o kome se radi. Ono što, na čemu radimo u ovom trenutku intenzivno je pregovori sa jednim potencijalnim investitorom, što će biti važno, kao što sam rekla, kad dođe jedan, posle će drugi lakše da ga slede, a i onda pravimo jednu konkurenciju koja omogućava neki ravnomeran i održivi rast plata i zaposlenosti, tako da je to je prva stvar koju se nadam da ćemo uskoro imati neke dobre vesti. Tajni nema kada je u pitanju pomoć vlade Srbije gradu Čačku. Gradonačelnik Milan Todorović podsjetio je na deo investicija koje se realizuju ili će biti realizovane zahvaljujući sredstvima vlade Srbije. Pre svega mislim na zaključak vlade o prenosu investitorskih prava za gasifikaciju naše industrijske zone od 100 miliona dinara, takođe i o prenosu investitorskih prava za opštu bolnicu u Čačku, za angiosalu i prodilište, takođe nekih 100 miliona dinara, i naravno elektrifikaciju naše privredne zone, 181 milion dinara Elektroprivreda Srbije. Razgovarali smo i o strateškim, pre svega, investicijama za grad Čačak, kao što je nastavak koridora 11, aerodrom Morava, opremanje, nastavak i završetak opremanja privredne zone u Preljini. A kada je u pitanju javni sektor, povećanje plata, ali i penzija, premijerka Srbije nije bila izdašna kao predsednik države. Povećanje će biti minimalno, a za koliko znaće se za 3 nedelje. Premijerka je poručila da plate i uslovi rada moraju biti mnogo bolji u privredi nego u javnom sektoru. A premijerka Srbije Ana Brnabić posetila je danas industrijski kombinat u Guči, kao i vojnu fabriku Milan Blagojević u Lučanima. Obišla je i radove na izgradnji bedema na reci Bjelici. Opširnije u prilogu dopisništva naše televizije u Požegi. Posjet u opštini Lučani predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić je započela obilaskom industrijskog kombinata Livnica Guča. Menadžment fabrike upoznao je premijerku sa proizvodnim programom i planovima preduzeća. Firme kupljena napre 6 meseci, kupio je Progres iz Čačka, vratili smo deo kadrova, vratili deo programa, vraćamo kupce. Koliko sad dobro? Sad imamo 106. Koji su planovi? Su veoma ambiciozni. Dobro. Veoma ambiciozni. Mi sad radimo negdje na 30% kapaciteta i treba nam i pomoć države u nekim programima koji su vezane za javno preduzeće, državne javne. Znači, u Guči, osim ove firme, imaju još dve koje zapošljavaju značajno manji broj ljudi, jer je to što tehnologija tako da je kompjuterizowana, pa nema potrebe za radnom snagom, ali kad Livnica u Guči živi, onda i Guča živi, tu su brojne porodice. Nakon obilaska pogona Livnici i razgovora sa radnicima, predsjednica vlade posjetila je preduzeće Milan Blagojević Namenska. U pratnji ministra odbrane Aleksandra Vulina i predsjednica Lučanske opštine Vesne Stambolić, generalni direktor preduzeća Radoš Milovanović upoznao je premijerku sa novim investicijama u fabrici. Posjet u opštini Lučani predsjednica vlade završila je obilaskom radova na izgradnji bedema pored Bjelice. Ono što sam predsjedniku rekao kada je bio u zadnjoj posjeti da ćemo 30. septembra završiti ovaj objekat. Kao što vidite, svi radovi su u završnoj fazi i 30. ćemo se mi povući sa ovog objekta. Da ponovim za medije još jednom, ovaj objekat se sastoji od nasipa dugog 1830 metara, betonskog zida dužine 770 metara, crpne stanice od nekih 7,5 kubika u sekundi, jednog hidrotehničkog tunela od nekih 150 metara. Za ovaj objekat vlada Republike Srbije je izdvojila 220 miliona dinara i ovo je prva faza zaštite Lučana od velikih voda. Pre mesec dana na vladi je doneta odluka da se izdvoji još 70 miliona za ovu zonu koja je iza naših leđa, za naše đerađ, i nadamo se da ćemo do nove godine i taj deo radova završiti i reku Bjelicu kroz Lučane potpuno staviti pod kontrolu. Država Srbija poklanja veliku pažnju Lučanima, istakao je ministar odbrane Aleksandar Vulin. Ali i Namenska je svakako pomogla i Ministarstvo odbrane zajedno sa rukovodstvom Milana Blagojevića opredelilo značajne novčane sredstva kojim smo kupili dve crpne pumpe koje će takođe veoma pomoći u rešavanju problema nekih budućih poplava i da ti poplava zaista ne bude.
Posebno je važno kada govorimo o Milanu Blagojeviću reći da on koristi ovo vreme kada su naši proizvodi zaista traženi na svetskom tržištu, da taj novac uloži u novu tehnologiju, u novu proizvodnju, u nova zapošljavanja, osvajanje novih proizvoda koji nas pripremaju za neko buduće vreme. Tako se ponaša namenska industrija i zato ona pomoć od 49 miliona evra koju je obezbedila Vlada Republike Srbije je otišla u prave ruke, vrlo se vodi računa na koji način se troši i rezultati jednostavno ne mogu da budu loši. Želim da se zahvalim predsednici opštine na jednom fantastičnom danu. Išla sam danas i do Guče i Lučanima ovde da pogledamo i kako ide privreda. Ono što je važno, svakako nova radna mesta, kako možemo da pomognemo domaćim privrednicima. Livnica u Guči je počela ponovo da radi. To je nešto što je kupila kompanija Progres iz Čačka, koja je porodična firma koja će 2019. godine slaviti 40 godina. Nama je kao vladi važno da pomožemo upravo takvim kompanijama, porodičnim kompanijama, kompanijama koje se šire u Srbiji i zapošljavaju nove ljude. Namenska industrija je važna za cijelu Srbiju, rekla je premijerka i podsjetila da je vlada Srbije izdvojila dodatnih milijardu dinara za uređenje vodotokova. Srpska lista na Kosovo i Metohiji ima bezrezervnu podršku vlade Republike Srbije, izjavila je danas u Čačku premijerka Ana Brnabić. Ona je navela da je odluka da učestvuju u novoj kosovskoj vladi na čelu sa Ramušom Haradinajem odgovorna uprkos potpuno neodgovornim kritikama od, kako je navela, nekih strana u Srbiji. Mislim da je važno da kažem da Srpska lista ima punu i bezrezervnu podršku vlade Republike Srbije. Oni su napravili odgovornu odluku i uprkos kritikama, mislim, potpuno neodgovornim od nekih strana u Srbiji, to su ljudi koji čuvaju Srbiju na Kosovu i Metohiji, ljudi koji su ostali dole i ljudi koji odgovorno i zajedno, konačno, bez ikakvih internih podela, što je jako važno, brane interes naš na Kosovu i Metohiji. Dakle, imaju punu i bezrezervnu podršku vlade Republike Srbije i mi ćemo sve što im bude bilo potrebno, kao što smo i u prethodnom periodu, tako i u buduće, na svaki njihov poziv odgovoriti punom podrškom. To da Srbi na Kosovu ne mogu da ostvaruju svoje interese bez učešća u vladi Haradinaja je čisto spinovanje, jer mnoge važne stvari na Kosovu ne bi mogle da se urade bez manjina, nebitno da li su vlasti ili ne, izjavio je danas za Telemark predsjednik opštinskog odbora Dveri u Milanovcu Nebojša Stanković. Na protestu najavljenom za subotu u Beogradu, pored stava da Srbija ne sme da sarađuje sa ratnim zločincem, Dveri će, kako kaže Stanković, skrenuti pažnju građanima na suštinske probleme koje vlast skriva od građana kontrolišući medije. Fokus vašeg protesta u subotu bit će mediji sa nacionalnim frekvencijama, Pink i javni servis RTS. Tačnije, zbog čega? Prvo, smatramo da su mnoge važne teme marginalizovane od naše javnosti i da se prikrivaju raznim realitijama i sličnim pričama. Kao što vidite, prošlo nam je mnogo toga i u Skupštini, bez javne rasprave, bez ničega, mnogi zakoni su usvojeni, mnogi propisi, a evo najavljuju se i još mnogo važniji, kao recimo što je najvratnija izmena Ustava, pa onda navodno rešavanje konačnog statusa Južne Srpske pokrajine, a i jedan zakon koji se prikriva, a to je zakon o rodnoj ravnopravnosti. Znači, moramo da ukažemo na to da je javnost sklonjena od tih važnih, da kažem, nacionalnih tema. Eto, to je razlog zbog čega ćemo protestovati ispred Pinka i ispred RTS-a. Srpska lista je ušla u vladu Kosova. Čuli smo da je predsednik Srbije juče rekao da je to jedno od tri moguće rešenja i najbolje u toj varijanti. A šta bi po vama bilo rešenje? Mi znamo da ste i svakako protiv toga. Mi smo i protiv toga da Srbi učestvuju i treba da učestvuju, da se pitaju za ono što se njih tiče na Kosovu i Metohiji. Mi smo protiv toga da se na ovaj način dala podrška ratnom zločincu koji je do juče bio na našoj optužnici, zbog koga smo prekinuli diplomatske odnose sa Francuskom na nekoliko dana jer nije izručen.
a sada mu se daje podrška da bude premijer takozvane države Kosovo i Metohije. Zato sigurno nije glasao niko, čak i ne za Srpsku listu, kada je bilo to glasanje protiv koga smo bili. Mi smo u stvari protiv svih tih takozvanih privrednih institucija, jer privredne institucije ne mogu da postoje. To je nešto što smo izmislili mi ili naši mediji. Ali jedino rešenje, kako smo čuli obrazloženje predsednika, jeste ulazak u vladu Haradinaja, da bi Srbi uopšte bili u institucijama Kosova. Evo sad ste rekli da to podržavate, ispostavilo se da je to put preko vlade Haradinaja. Takva je, kakva je situacija, jel? Pazite, sve ono zašto oni kažu da ne bi Srbi mogli da ostvare, da nisu u toj vladi, je čisto spinovanje. Mogli bi oni da ostvare, mislim, ne bi želeo da se mnogo bavim tom visokom politikom, ali koliko ja to pratim, bez glasova nacionalnih manjina pa i Srba u Skupštini ne može da se formira vojska Kosova, recimo. Mnoge važne stvari na toj kosovskoj skupštini se ustvoje bez glasova manjina. Da li su oni u vlasti ili nisu u vlasti, koliko ja znam i koliko ja to pratim, nije toliko bitno. Šta je bilo rešenje? Pa evo, recimo, moje mišljenje, ne znam, ne verujem da nisam se konsultovao da li to Dele Dveri, a šta, da nije formirana ta vlast bez nas, šta bi se desilo? Da li bi uopšte bila formirana vlast? Bilo bi vjerojatno vanredni izbori. A šta je to? Neka budu ponovljeni izbori, pa ni prvi ni zadnji put. Možda bi na tim izborima bilo drugačiji odnos snaga. Zašto je morala da bude data podrška ratnom zločincu koji je to, znači, zato, mi smo ga optužili za to, ljudi, mi smo ga optužili, Srbija ga tereti za to, ne tereti njega međunarodna zajednica. Da se vratimo na protest, Dveri su na prethodnim predsjedničkim izborima dobili drastično manju podršku građana nego na parlamentarnim koji su bili pre tih predsjedničkih. Da li očekujete, imajući to u vidu, da će se u subotu pojaviti dovoljan broj ljudi u Beogradu? Pa šta je to dovoljan broj? Prvo, mi želimo da protestujemo jer želimo da izađemo u javnost sa nekim našim stavovima. Tačno je da smo dobili možda i najmanju podršku od kako učestvujemo na izborima, ali to su ipak bili predsjednički izbori. Sasvim drugačije se glasa kad su parlamentarni izbori, da se razumemo. Šta je tu još bitno? Bitno je što uslovi ni za te predsjedničke, a ni za one prethodne parlamentarne nisu bili ravnopravni za sve učesnike izbornog procesa. Uslovi, mislim, što se tiče zastupljenosti na javnim medijima i tako dalje. Ono što mi želimo ovim da pokrenemo, što ja isto od razloga, zbog to sam malo prezostavio, što idemo ispred ovih medijskih kuća, to je da tražimo ravnopravne uslove na izborima. I naš pokušaj okupljavanja opozicije u stvari po jednom jedinom pitanju, da budemo svi ravnopravni tim izborima, kako vlast, tako i opozicija. Hvala vam na ovim odgovorima. Hvala vam. Na juče održanoj sednici Opštinsko veće opštine Ljig donela je odluku o zabrani odlaganja komunalnog i svakog drugog otpada na postojećoj deponiji. Nakon sednice održan je sastanak sa predsjednicima mesnih zajednica koji su upoznati sa daljim koracima rešavanja problema odnošenja smeća iz ruralnih sredina ove opštine. Sanacija i rekultivacija postojećih smetlišta u Srbiji zahteva ozbiljne napore društva radi popravljanja opšteg kvaliteta vode i zaštite životne sredine. Jedno takvo nalazi se u Ljigu, a rešenje višedecenijskog problema izgleda da je na pomolu. Problem ove deponije površine oko hektar i po, datira od 2006. godine. Nakon sastanka sa resornim ministarstvom 8. septembra, rukovodstvo ove opštine donelo je odluku da deponija mora da se izmesti, a smeće odvozi prema instrukcijama koje javno komunalno preduzeće Komunalac dobija na dnevnom nivou. Pre dve godine, znači 2015. nama je uzeto od postojeće deponije površine 10 ari i zbog savršetka autoputa koji ide kroz naše mesto morat će ta deponija da se skloni. A rekao sam da je 2006. počeo, plan toga trebalo se završiti 2011. nije, produženo je, pošto 2018. a da kažemo možda i do 20. pošto je tu rok produžen, mi ćemo smeće voziti u Kalenić. Mi nemamo reciklažu smeća, mi samo utovaramo i vozimo rekreacioni centar koji će biti u Lazarevcu, Lazarevac dalje ide u Kalenić. Dok se taj problem ne prevaziđe, znači godinu i po, dve i po, mi ćemo imati uputstvo od ministarstva šta radimo sa ovim dnevnim smećem. Zbog ovog gorućeg problema koji stanovnike Ljiga muči godinama unazad, opštinsko veće donelo je odluku kojom se zabranjuje odlaganje bilo koje vrste otpada na postojećoj deponiji. Tim povodom sazvan je sastanak sa predsjednicima mesnih zajednica
kako bi meštane obavestili o zabrani odlaganja smeća. A sankcionisani će, saznajemo, biti svi oni koji ne budu poštovali donesenu odluku. Kao komunalno preduzeće imat ćemo 24 sata, prvo imamo par dana edukativni karakter, neko ko je povezao smeće nije znao, primit ćemo tu dok ne budemo krenuli konkretno saniranje. Sve ostalo pokrivaće inspekcijske službe. Onaj ko ne bude hteo da posluša nas ili inspektora koji bude dole, onda idemo, imamo i saradnju sa MUP-om, posle toga krivične prijave i sve ostalo. Neke mere koje su odredili, to određiva lokalna uprava kaznenu politiku, jer najverovatnije nepopularna mera će biti popularna. Kad neko bude čuo da je kažnjen, taj sledeći neće dolaziti i na taj način moramo to rešiti. Opština Ljig ušla je u proceduru dobijanja donacije od Japana vrednosti 80.000 eura. Radi se od 68 kontejnera koji bi svakako olakšali i rešili problem odlaganja smeća. Beogradski, da kažem, taj sistem ambasade smo prošli, papiri su otišli u Japan i najverovatnije ćemo mi to dobiti. Ti 68 kontejnera ćemo da podelimo po tim uralnim sredinama, mesnim zajednicama i da pokrijemo i mesne zajednice. Kao što sam rekao, mi u Ljigu imamo odnošenje oko 1000 kanti i imamo 100 kontejnera gde pokrivamo naseljeno mesto Ljigu. Uralnu sredinu nemamo, sad ćemo tim projektom da i nju pokrijemo i mislimo da će biti tog smeća i ti divlji deponija manje. Na teritoriji opštine Ljig trenutno postoji blizu 60 divljih deponija, čija je sanacija počela pre 2 meseca. Oko 100 kontejnera i 1000 kanti pokriva naseljeno mesto Ljig. Odlaganje otpada u ruralnim sredinama i dalje ostaje problem koji će, kako saznajemo od direktora komunalca, uskoro biti rešen. A u nastavku vesti, ako ostanete sa nama, vidjet ćete. Na Kupusijadi u Mrčevcima, osim takmičenja u pripremanju svadbarskog kupusa, posetioce očekuje i bogat kulturno-umetnički program. Na stazi Miloš Lijeskić na Jeljenu, u nedelju tačno u podne, startuje 4. trka otvorenog šampionata Srbije u motokrosu. U mestu Mrčevci kod Čačka od 15. do 17. septembra biće održano 15. izdanje Kupusijade. Osim takmičenja u pripremanju svadbarskog kupusa, posetioce očekuje i bogat kulturno-umetnički program. Glavna gošća manifestacije je Olivera Katarina, a svečano će otvoriti, rečeno je, domaćin gradonačelnik Čačka Milun Todorović i ministar poljoprivrede Branislav Nedimović. Od 2003. godine u ovom šumadijskom selu poznatom po dobrim pevačima, sviračima, poeziji, ali i povrtarima, održava se manifestacija Kupusijada, kada se kupus kuva u kafanama, pod šatrama, a pripremaju ga i meštani Mrčevaca. Organizatori 15. izdanja Kupusijade, grad Čačak, turistička organizacija, mesna zajednica Mrčevci i organizacioni odbor od 16 članova, najavili su danas na konferenciji za novinare raznovrstan program za sve uzraste, a glavni deo je takmičenje u pripremanju svadbarskog kupusa. Kupusijada će trajati od 15. do 17. septembra. Očekuje nas bogat kulturno-umetnički program, brojni estradni izvođači kao i brojna kulturno-umetnička društva. Također imat ćemo dosta takmičara u pripremanju kupusa. Već prijavljenih očekuje nas najvjerojatnije velika poseta. Za sada ima u 10 takmičara prijavljeno. Plus u akciji celo selo kuva, šatre i profesionalci. To je naknadno. Znači 10 mesta smo prodelili za takmičare u kuvanju kupusa i ona su popunjena. Pripreme za početak takmičenja u kuvanju kupusa u 3 kategorije, celo selo kuva, ekipe i pojedinci i ugostitelji počinju u subotu ujutru, a tog dana od 10 časova biće održana prezentacija lonca za Ginisa. Nadmetanje traje i u nedelju, a proglašenje pobednika je od 18.30, kada će najboljima biti uručene nagrade zlatni, srebrni i bronzani lonac. Inače, u petak prvog dana Kupusijade od 17 časova održat će se narodni višeboj, a od 19 časova počinje program naziva Obrenovanje, na kome će glavna gošća biti Olivera Katarina, koja će biti uručeno priznanje za životno delo. Na festivalu Obrenovanje pojavit će se i Olivera Katarina, koja je, zahvaljujući Obrenu Pjeoviću, njegovim kompozicijama, svojevremeno izdala jednu ploču i snimila televizijsku emisiju koja je posvećena Obrenu, Obrenovim pesmama i Mrčajevcima.
Važan deo manifestacije je kulturno-umetnički program. U subotu i nedelju od 12 do 18 časova biće izveden amaterski muzički maraton, u kome će učestvovati ukupno 620 izvođača od kulturno-umetničkih društava, pevačkih grupa do solista i zdravičara, uglavnom sa područja Moravičkog okruga. Imamo goste sa strane od kojih su posebno interesantni kulturno-umetničko društvo Vlastimir Pavlović Carevac iz Smoljinca kod Malog Crnića, zatim Vuk Karadžić iz Badnjevca, Župa iz Aleksandrovca, kao i kulturno-umetničko društvo Žika Lazić iz Lugavčine kod Smedereva. Oni dolaze pored folklornih igara sa jednim orkestrom harmonika. Deo programa ovogodišnje Kupusijade biće i festival naziva Biserno veče nad raspravanim Mrčevcima u subotu od 18.30, kada će nastupiti izvođači novokomponovanih pesama napisanih specijalno za ovu manifestaciju koje su duhu Šumadijskog Melosa, a potom će od 20 časova koncert održati Impuls Band i Radiša Urošević. Inače, iz budžeta grada Čačka je za održavanje 15. Kupusijade izdvojeno 2 miliona dinara. Najznačajnije stavke u rasporedi tih 2 miliona su za kulturno-umetnički program, odnosno za estradni deo, u iznosu od 500.000, znači za ishranu učesnika, pošto mi imamo obavezu da učesnike u programu hranimo, to je negde oko 250.000, ostale su manje bitne, što se kaže, iznosa, ali su takođe bitne kako bi ova manifestacija bila značajna i uspešna. Svečano otvaranje manifestacije je u subotu od 18 časova, kada će uz pesmu Mrčevci moje rodno selo u izvođenju Olivere Katarine, pevačke grupe Stari pomeljari, zastavu manifestacije podići domaćin gradonačelnik Čačka Milun Todorović i ministar poljoprivrede Branislav Nedimović. Rečeno je da je pripremljen i program za mlade. Tako će u petak od 21 čas biti odloženo veče elektronske muzike sa dva DJ-a, Tihi i Zipi, dok će manifestacija biti završena zajedničkim koncertom kulturno-umetničkih društava Dule Milosavljević iz Čačka i Ivo Lola Ribar iz Beograda, koji počinje od 19 časova. Na stazi Miloš Lijaskić na Jeljenu u nedelju će tačno u podne startovati četvrta trka otvorenog šampionata Srbije u motokrosu pod nazivom Nagrada Čačka 2017. Pored najboljih vozača iz Srbije, nastupit će i takmičari iz Slovenije, Bosne i Hercegovine, Makedonije i Crne Gore, a očekuje se učešće oko 70 takmičara. Sjajne trke dvotočkaša u Čačku održavaju se već pola veka, od 1959. godine, a organizator Automotosportski klub Čačak višestruko je nagrađivan kao najbolji organizator šampionata u motokrosu na ovim prostorima. Na stazi Miloš Lijeskić na Jeljenu trke se voze od 1978. godine. U nedelju nas očekuje novi spektakl. Oko 70 vozača iz Srbije, Makedonije, Bosne i Hercegovine, Slovenije i Crne Gore borit će se za šampionsko zvanje. Staza je nedavno prepravljena po najnovijim svetskim standardima. U jednom delu je usporena, a postavljeni su novi skokovi, sve u cilju bezbednosti samih motorista i atraktivnosti takmičenja. Šampionat će se bodovati u više klasa, u najmanjoj klasi, klasi 65, u klasi 85, klasi 1, 2, 3, klasa MXB, MXS i MXATV. Organizator je planirao da budu dve trke u svakoj disciplini, a obzirom znači kakvi će biti uslovi na samoj stazi, doneće se odluka da li će se neke discipline spajati kao i prethodnih godina. Od učesnika imamo znači sigurne takmičare iz Slovenije, iz Makedonije, Bosne i imamo jedno iznenađenje iz Crne Gore. Automotosportski klub Čačak je inače osnovan 1946. godine i u svojoj dugoj istoriji je postigao niz zapaženih uspeha. Osvojeno je 18 titula u ekipnoj konkurenciji, 6 vicešampionskih uz 7 trećih mesta. U kategorijama ocensko-brzinske vožnje, autorelija, kartinga i motokrosa, klub je 10 puta bio prvak Srbije. 1959. godine pobednik šampionata Socijalističke federativne republike Jugoslavije, 3 puta pobednik šampionata Savezne republike Jugoslavije i 2 puta Srbije i Crne Gore. S obzirom na istoriju, očekivanja su velika i prednedeljni nastup na Jeljenu. Moram da napomenem da će ove godine za naš klub voziti 8 naših takmičara, a od toga imamo dva iznenađenja. Po prvi put, osim onog prethodnog takmičara iz Slovenije,
Leopolda Kropina. Za naš klub će voziti još jedan takmičar iz Slovenije, Gregor Crnčec, bivši prvak Slovenije u klasi MX2, a dok će kao iznenađenje biti povratak bivšeg šampiona u klasi MX85, takmičara iz Crne Gore, Viktora Ivanovića, koji će voziti za nas. Nezvanični treninzi su zakazani za subotu od 12 časova, dok je zvanični trening dan kasnije sa početkom u 9 časova. Svečano otvaranje i start prve trke je u nedelju, tačno u podne. Kako je najavljeno lepo vreme, organizatori očekuju veliku posetu, a cena ulaznice je 150 dinara i plaćaju je samo odrasli. U Srbiji sutra pretežno sunčano i toplo vreme, saopštio Republički hidrometeorološki zavod. U Čačku jutarnja temperatura oko 10, najviša dnevna 29 stepeni. Gledamo opširniji izveštaj o vremenu. Sponzor vremenske prognoze – Kafa Uno. U Srbiji će sutra biti pretežno sunčano i toplo vreme, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. Jutro će biti sveže, duvaće slab i umeren južni i jugozapadni vetar, u Vojvodini i u planinskim predelima povremeno jak. Jutarnja temperatura od 8 do 15, najviša dnevna od 28 do 32 stepena. U Čačku će jutro biti sveže, tokom dana pretežno sunčano i toplo. Vetar slab i umeren, južni i jugozapadni. Jutarnja temperatura oko 10, najviša dnevna 29 stepeni. U Srbiji u petak pretežno sunčano, ali i svežije vreme. Za vikend pretežno sunčano i toplo, sa dnevnim temperaturama znatno iznad proseka. U nedelju posle podne i uveče i u ponedeljak, na oblačenje sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom uz pad temperature. Vremenske prilike neće pogodovati osobama sa kardiovaskularnim i psihičkim tegobama. Kod meteoropata su mogući bolovi u mišićima, nervoza i glavobolja. U salonima nameštaja Matis u Čačku i Gornjem Milanovcu do 9. oktobra spavaći programi na popustu od 10%. Veliki izbor nameštaja za vaš dom. Posetite nas u Čačku, ulica Dragiše Mišovića 148 i u Gornjem Milanovcu, ulica Rudnička 6. Matis. Oseti razliku. Nakon 7 godina, PS Fashion organizuje veliku rasprodaju outlet kolekcija. Petak, 22. septembar od 16 do 20 sati, 23. i 24. septembar od 9 do 20 sati. U Čačku na adresi Milutina Mandića BB. Ne propustite priliku da kupite jedinstvene komade vašeg omiljenog brenda po neverovatno niskim cenama. PS Fashion. Na kraju vesti podsjećamo na informacije dana. Premijerka Srbije Ana Brnabić posetila Čačak i Lučane, osnovnoj školi u Preljini, uručila robote za programiranje. Srpska lista na Kosovo i Metohiji ima bezrezervnu podršku vlade Srbije, izjavila u Čačku premijerka Brnabić. Oni su napravili odgovornu odluku i uprkos kritikama, mislim, potpuno neodgovornim. Srbi na Kosovu ne moraju biti u vladi Haradinaja da bi ostvarili svoje interese, poručuju iz Dveri. Opštinsko veće u Ljigu donelo odluku o zabrani odlaganja komunalnog i svakog drugog otpada na postojećoj deponiji. U Srbiji sutra pretežno sunčano i toplo, u Čačku najviša temperatura 29 stepeni. Vesti su završene, hvala vam na pažnji. Podsećamo da nas možete pratiti i putem web stranice tvtelemark.rs i portala regionalnevesti.net. Prijatno i doviđenja.